Na površini, Hollywood vam deluje kao glamurozno mesto sa lepotom, slavom i bogatstvom u centru pažnje. U Hollywoodu se nalaze najluksuzniji butici, vile i hoteli. Plastični hirurzi tu imaju najviše posla, a gužve ne manjka ni kod dermatologa i u salonima lepote, jer kao što svi znamo, bogati i slavni žele da izgledaju besprekorno. Ali kada zagrebemo tu svetlucavu, iskričavu površinu, onda možemo vidjeti da nije zlatno to sve što sija. Lepota će uvenuti, slava izbledeti, a bogatstvo će kad tad biti potrošeno. Na kraju dana, pokušaj poznatih ličnosti da izgledaju u trendu, da budu hit osobe bez bora, celulita i sa mnogo novca, bit će bezuspešni. Da, mnogi od ovih poznatih ljudi sada vrede milijone dolara, ali baš to je ono što ih navodi da sav taj novac troše bez razmišljanja na stvari koje im nikako nisu potrebne. Što se njih tiče, novac kao da raste na drveću, iako brojni ljudi, odnosno ostatak populacije, može biti svedok suprotnosti. Poznate ličnosti i njihove potrošačke navike su tu da nas podsete da su oni sada na vrhuncu moći. Predstavljamo vam poznate ličnosti sa najgorim potrošačkim navikama, a na 13. mjestu nalazi se prelepa Jennifer Lopez. Kako saznajemo, njena navodna vrednost trenutno iznosi oko 300 miliona dolara, što je ona stekla svojim radom i trudom, kao i poslovnim poduhvatima. Svaka njoj čast na tome, ipak je uspjela da napravi veliku finansijsku imperiju. Ipak, za nju kažu da je ona tipična diva sa nerazumnim zahtjevima i očekivanjima. Ona želi da svi puze pred njom i urade za nju sve što ona želi. Njene potrošačke navike dalje naglašavaju njen kompleks super zvezde. Kada je rodila svoje blizance, navodno je angažovala masera koji će biti dežuran 24/7, kupila je svojim bebama dijamantske zvečke i u svakom poponija, a plaća i oko 600.000 dolara za tim telohranitelja koji vode računa o njenoj djeci u svakom momentu. Na 12. mjestu nalazi se Paris Hilton. Da, ona je nasljednica ogromnog bogatstva i odrasla je u vjerovanju da joj je čitav svijet pod nogama. Zato i nije toliko iznenađujuće što Paris rasipa svoj novac bez imalo brige. Iako nije učinila ništa da taj isti novac zaradi, jednom Hiltonova je potrošila oko 100.000 dolara za sat vremena kada je otišla u kupovinu na Beverly Hills. Izašla je iz Louis Vuitton butika i mnogih drugih tog tipa sa velikim brojem kesa u rukama. Također ona uvijek sa sobom nosi debeli svežanj novčanica od 100 dolara koje troši isključivo za svoje uživanje. Na 11. mjestu Madonna. Madonna je kraljica uspjeha u industriji zvezde, zabave i nalazi se u vrhu već 4 decenije. Samim tim ona je i jedna od najbogatijih ličnosti iz te sfere života. Njena vrednost je oko 650 miliona dolara, a potrošačke navike su joj u skladu sa ogromnim bogatstvom koje posjeduje. Ona je pop zvezda i kulturna ikona, a veoma je posvećena svojoj veri kabali, pa oko 10.000 dolara mjesečno troši na posebnu kabala vodu koju pored nje troše i njena djeca. Inače, to je jedina voda koju ona pije. Na 10. mjestu nalazi se Shaquille O'Neal. Na vrhuncu svoje karijere Shaquille O'Neal je zarađivao oko 20 miliona godišnje, odnosno 1,6 miliona mjesečno. Sa toliko novca na raspolaganju, njemu je bilo veoma lako da postane trošadžija. NBA zvezda je navodno potrošio skoro pola sume na mjesečne odmore u vrijednosti od 100.000 dolara, 23.000 dolara na odjeću, 400.000 dolara na hipoteki između ostalog. Pored toga, razvod kroz koji je prošao ostavio ga je nekoliko miliona dolara siromašnijeg. Na 9. mjestu Victoria Beckham. Ona se zaista trudi da bude u skladu sa svojim nadimkom Posh Spice koji je dobila tokom postojanja čuvene grupe Spice Girls. Iako je Victoria zaradila pozamašnu svotu novca tokom svojih dana slave, njeni poslovni poduhvati i kreativnost su joj donijeli ukupnu vrijednost od oko 300 miliona dolara. A sad kad je već zaradila toliki novac, red je i da ga potroši. Kako saznajemo, ona posjeduje oko 30 Hermes torbica koje koštaju minimum 5.000 dolara, a najskuplja iz njene kolekcije ima dijamant od 3 karata na kopči. Na 8. mjestu nalazi se Tom Cruise. Njegovi glumački i producentski poduhvati učinili su ga vrednim oko 450 miliona dolara, pa on živi stilom koji je u skladu sa njegovim bogatstvom. Tom Cruise posjeduje nekoliko vila
luksuzne automobile, vrhunske motore, privatni avion itd. On je inače najekstravagantniji davalac poklona ikada svojoj bivšoj supruzi Katie Holmes. Poklonio je privatni avion koji košta oko 20 miliona dolara. Na 7. mjestu Brad Pitt i Angelina Jolie. Da, oni su filantropi koji svoj publicitet često koriste u dobre svrhe, doniraju dosta novca i bore se za ljudska prava, ali ipak oni žive veoma ekstravagantnim životnim stilom. Njih dvoje zajedno vrede oko 425 miliona dolara, pa nije teško zamisliti da kupuju skupocene i nepotrebne stvari. Navodno, Angelina je Bradu poklonila privatni helikopter, te joj je Brad kupio sliku nemačkog umjetnika koja je koštala oko milion dolara. Kada imate 425 miliona dolara, jedan ko nijedan. Na 6. mjestu nalazi se Nicolas Cage. Nicolas Cage poznat je u Hollywoodu kao čovjek koji je zamalo bankrotirao, a to zapravo nije toliko čudno. Već smo nekoliko puta naglasili da je on veliki trošadžija. Posjeduje 12 vila, 2 ostrva, 50 automobila i umjetničke predmete, vredne malo bogatstvo. U njegovom posjeduje čak i lobanja dinosaurusa koja košta oko 300.000 dolara. Također, on posjeduje kolekciju stripova na kojima bi mu mnogi pozavidjeli, a vredna je oko milion dolara. Naravno, tu je i privatni avion. Pravo je čudo kako on nikad nije proglasio bankrot, iako je nekoliko puta veoma blizu te situacije. Na 5. mjestu Bono. Pevač grupe U2, Bono, poznat je po svojim borbama i protestima, ali je činjenica da je on ipak umjetnik koji ima neke svoje fiksacije. Bilo da je u pitanju neko sujeverje ili čista perverzija, on nikako ne ide bez svoje srećne kape. Jednom prilikom je slučajno izašao iz svog doma bez nje, što je shvatio te kada je sleteo. On je onda preduzeo neverovatne mere da bi do svoje kape došao što pre moguće. Platio je cenu od oko 5000 dolara kako bi njegova kapa avionom doletela do njega. Na 4. mjestu nalazi se Mariah Carey. Sa vrednošću od preko 500 miliona dolara, Mariah Carey uopšte ne brine o novcu. Jednom ona je potrošila oko 1500 dolara za 8-časovni termin masaže, a poslala je svoje pse na terapiju kako bi ih pripremila za dolazak njenih blizanaca. Dodatno potrošila je oko 100.000 dolara za sobu za svoje blizance i bez razmišljanja je kupila vilu na Beverly Hillsu po ceni od 125 miliona dolara. Kako saznajemo, njeno besomučno trošenje novca bio je jedan od razloga raspada njenog braka sa Nikom Cannonom. Na 3. mjestu nalazi se Rihanna. Pop princeza Rihanna uopšte ne pokušava da sakrije koliko novca troši na svoj fizički izgled. Iako je trenutno vredna 120 miliona dolara, pre 6 godina ona je morala da proglasi bankrot zbog svojih kupovina i održavanja ekstravagantnih zabava. Sada ona troši velike količine novca na svoj izgled i zdravlje. Navodno, ona dnevno potroši oko 1500 dolara na ličnog trenera, a 800 dolara na svog ličnog kuvara. Za održavanje kose ona potroši preko milion dolara godišnje. Na 2. mjestu nalazi se Mike Tyson. On je nekada bio neprikosnoveni šampion boksa u čitavom svijetu, a kada je bio u vrhuncu svoje karijere, bio je vredan oko 300 miliona dolara. Navodno, bio je veliki trošadžija, kupovao je garderobu i nakit u vrednosti od oko 3 miliona dolara, dok je blizu 4,5 potrošio na automobile i motocikle. Svoje supruzi Robin Givens je poklonio jacuzzi vredan 2 miliona dolara. Njegove potrošačke navike u kombinaciji sa ličnim problemima i problemima sa zakonom doveli su ga veoma blizu provalije, gdje bi izgubio sve što je posjedovao. Očigledno je imao psihičkih problema i očigledno je bio budaletina, što bi naš narod blago rečeno rekao. Morao je da proglasi bankrot, a sada vredi je samo milion dolara. Klasična budaletina. I na 1. mjestu nalazi se Toni Braxton. Ukoliko postoji bilo koja poznata ličnost od koje treba učiti i čije potrošačke navike nikako ne smijemo kopirati, to je čuvena R&B pevačica Toni Braxton. Ona je morala dva puta da proglasi bankrot. Prvi put, kako je sama priznala, ona je potrošila previše novca na dekoraciju svog doma. Uspjela je da se oporavi od tog pada i da napravi uspješan povratak na scenu. Ipak, ona je veoma brzo ponovo upala u dužnički ambis. Morala je ponovo da proglasi bankrot, a jednom je naglasila kako je nije pogodila prodaja njene Hermes Birkini torbe
jer ima druge dve takve u svakom slučaju.